Iftar uz Sevda. Večeras sa nama su članovi i vokalno-instrumentalnog sastava Vis Merakez Sapne. Sa nama je Muhamed Omerović, predsjednik Bosanske zajednice kulture Preporod Sapna. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Ja ću iskoristiti priliku da svim da pozdravim i salamim sve vaše gledalce. Zatim, iako je Ramazan pri kraju, ipak ću u ime tima Vis Merak svima čestitati Ramazan, pripadnicima islamske vjeroispovijesti, čestitati Ramazan Šerif Mubarek Olsun, i ako Bog da ove proste dane s lahkoćom ispustimo i dočekamo Bajram sa radošću i u rahatluku. Ramazan u Sapni kako protiče? Pa Ramazan u Sapni je lijep, možda je to subjektivno doživljavam, ali je zaista lijep. Na privatnom planu ja sam profesor, naravno, imam jako puno obaveza, sam imao baš vrijeme ovog Ramazana, te takmičenja općinska, te kantona i tako dalje i tako dalje. Međutim, kada je u pitanju Preporod, Preporod imao svakako svoje aktivnosti. Za vrijeme ovog Ramazana imali smo obilježavanje dana općine Sapna. Naravno, nosilac aktivnosti je općina Sapna, ali Preporod je učesnik tog programa. I pored toga smo 16. marta smo bili u Austriji, imali smo jedan lijep nastup, jedno lijepo iskustvo. Dakle, puno aktivnosti ovog Ramazana. Da, baš puno aktivnosti. Pored toga povećala se broj kolektivnih iftara, što je po meni jako dobro, ljudi se dosta druže, sve su duži redovi kad su u pitanju pred pekarama. Ta slika je jako lijepa u svakom slučaju. Vis Merak je tu da uljepša tu iftarsku atmosferu. Pa jeste, sad posljednje vrijeme na tim većim kolektivnim iftarima uglavnom angažuju nekakav hor kao muzičku pratnju. Evo, ove godine smo imali već dva nastupa na takvim iftarima većeg.
Poenta tih iftara je u tome što je, među ostalog, dobra stvar svakako što se druže ljudi koji žive trenutno u dijaspore, naši Bošnjaci, sa stanovništvom koji živi na prostoru općine Sapne. Oni zajednički skupe novac, dogovore se na lokaciji, zaberu lokaciju, restoran, nešto slično. Druže se, što je jako dobra i pozitivna stvar, da bar jednom u godinu sjednu zajedno, popiju kahvu, razmijene ideje, donesu nekakve zaključke za dobrobit lokalne zajednice, a njihovih mjesnih zajednica. Večeras ste u nešto manjem broju, nismo vas sve mogli ugostiti zbog ograničenog prostora. Pa jeste, večeras u manjem broju, a i inače mi smo večeras podijeljeni u dva tima. Jedan tim je već na iftaru, radi istovremeno još jedan program. Ovaj dio je tu smo uglavnom. Da. Ove djevojke su nam evo uljepšali ovu iftarsku atmosferu sa ovom jednom kasidom. Šta ćemo to slušati u nastavku? Pa u nastavku ćemo slušati kasidu s kojom smo mi pobijedili u 2023. godinu u oktobru mjesecu na takmičarskom festivalu Gornjem Vakufu. Kasida se zove Tebe svjedoči. Pa evo da čujemo opet djevojke. Ovo sve
Zaista lijepo. Bilo je nastupa u proteklom periodu, ali i priznanja. Kao što rekla ste, ovo je jedna pobjednička kasida. Da, u 2023. godini na takmičarskom festivalu Gornjem Vakufu Vispenak je bio pobjednička ekipa. Naravno, nije to naša jedina nagrada u takmičenju. Mi smo imali prije toga, još smo imali 5 nagrada u pjevanju duhovne muzike, tako da kad su pitanje takmičenja, ja sam veoma zadovoljan i na tom polju smo imali veoma dosta uspjeha. Bilo je drugih nastupa koji nisu bili takmičarskog karaktera? Pa jeste, mi smo negdje oko 300 po mojoj nekoj evidenciji zvaničnih nastupa imali u proteklih 15 godina. Naravno, nastupali smo u Austriji jedno 5 puta, Njemačka, Turska, Hrvatska, Srbija, ovaj dio naravno Novog Pazara. Tako da i puno bosanskog kulturnih centara u Bosni i Hercegovini, naravno u našem glavnom gradu smo također nastupali u prošloj godini smo. Jeste li snimali šta novo? Pa, nažalost, nismo. U posljednje 2 godine nismo ništa snimili. Uglavnom, dosta smo radili na podmlađivanju ekipe i pokušaju da nađemo to rješenje, dugoročno rješenje. Tako da nismo uspjeli, osim naših 3 autorske kompozicije koje smo prije radili, nismo ništa novo u radu u posljednje vrijeme. Će li biti do narednog Ramazana neki novi spot? Pa, ne znam, mislim, ja ne želim ništa da obećavam. Ja sam mišljen, treba ići korak po korak i čvrsto stojim na zemlji i ne želim ništa obećavati. Nadam se da će morak ići u pravom smjeru. Ako Bog da, kakvi su planovi za budućnost? Pa planovi su za budućnost da ekipa opstane. U današnjem vaktu je jako teško sačuvati ekipu. Pogotovo imate nekakav nivo u pjevanju. Pa na bilo kojem polju. Među ostalog mi se bavimo uglavnom duhovnom muzikom. Naravno pjevam mi i drugu vrstu muzike kao što je sevdah, a uglavnom se bavimo duhovnom muzikom. I najveći uspjeh je po meni da ekipa opstane, da preživi, da u današnjem vaktu, obzirom da se veliki broj ekipa na Tuzlanskom kantonu, između ostalog, po meni nestaje, gasi se. Tako da za jednu malu općinu Sapna je veliki uspjeh ako mi opstanemo. Naravno, da moja vizija uvijek postoji, ali ja ne želim da iznosim detalje. Mislim, teško je u današnjem vaktu bilo što prognozirati i predvidjeti. Uglavnom, bitno da imam želju da uspijem na tom polju. U Sapni ste dobili i jedan islamski centar. Da, prošle godine je bio otvoren Islamski centar u Sapni. Naravno, sa Islamskim centrom smo dobili i nove sadržaje. Osim klanjačkog dijela, imamo i divanhanu, kuhinju i jednu lijepu čionicu. Tako da, on je već dobio svoju funkciju u smislu da se narod više druži, da imamo redovita sedmična druženja. A između ostalog, kad ugostimo, skoro je Međlis imao nekakve susrete, sportske susrete, pa smo tu dočekali sa prostora cijelog Međlisa, dočekali smo učesnike na doručku, što je svakako potvrđuje da taj islamski centar ima svoju funkciju. Da. Šta ćemo slušati u nastavku? U nastavku slušamo još jednu pobjedničku kompoziciju koju smo naravno prošle godine izveli na takmičarskom festivalu Gornjeg Vakufu, a ona se zove Muhamede moj imame. Gospodine Umiroviću, hvala vam, hvala ovim djevojkama što ste bili večeras dijelom naše ramazanske priče. Hvala i vama i želim vam puno uspjeha u budućem radu. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji i slušatelji programa radija i televizije Tuzlanskog kantona. Mi vas pozivamo sutra od 16:50 na novo ramazansko druženje. Također budite uz naš sehurski program. Hvala vam za pažnju i do gledanja. Yeah.
Sa